Rekonstrukcija ulice dobrovoljnih davalaca krvi u Palama završena je uporedo sa izgradnjom trotoara i kišne kanalizacije, a za ovu investiciju iz opštinskog budžeta izdvojeno je ukupno 60.000 maraka. Načelnik opštine Pale Boško Jugović obišao je radove na asfaltiranju ulice te izrazio zadovoljstvo što se radovi odvijaju planiranom dinamikom. Asfaltiranjem ulice dobrovoljnih davalaca krvi praktično završavamo i privodimo kraju drugu fazu investicionog ciklusa kada je u pitanju putna infrastruktura i vrijednost radova je oko 60.000 maraka, uključujući i trotoare i kišnu kanalizaciju. Možemo biti zadovoljni jer se lagano stvaraju uslove da se ova komunikacija prema Krementi i Brdima može završiti u potpunosti. U svakom slučaju, hvala izvođačima radova, hvala stanovnicima na razumijevanju, a prije svega i opštine Pale koja je iz Skupštine opštine Pale koja je kroz svoje budžete i sve obezbijedila mogućnost da možemo završiti ove radove. Stanovnici ove ulice nisu krili zadovoljstvo radovima, te su izrazili zahvalnost opštini na kvalitetno urađenim radovima, ističući da je posebno značajna završena kišna kanalizacija. Pa kako nisam zadovoljan, ovo važi za svakoga, ovo je zakon, ovo je život. Ja iziđem namjerno ovdje na svaki dan kad su pravili ovo, da vidim kako to ide. Odavno se i pravi ovo, ali dobro se pravi. Zadovoljni, prezadovoljni. Znači nam jako dosta i dobro. I radi vode, i radovi jarkova, vidite koji su, oni su to sve obuhvatili fino sa velikim cijevima. Ja sam bila tu, posmatrala. Jako sam zadovoljna i svim ljudima što radi. Svema. I ona smjena i ova asfalt. Opština Pale novu građevinsku sezonu započela je intenzivno, počinjući radove na izgradnji putne infrastrukture za 16 ulica, za koje je izdvojeno više od milion maraka. U toku je raspisivanje tendera za rekonstrukciju još 14 ulica, tako da će do kraja građevinske sezone u Palama biti započeti radovi na infrastrukturi 30 paljanskih ulica.